totalni haos na lužu. Ko je kriv za čitavu dramu u Portugalu? Ko ne isprati utakmicu Benfike Real Madrida? Nije propustio previše fudbala, ali jeste totalni cirkus. Ponovo je glavnu ulogu imao Vinicius Junior, koji je tokom čitave utakmice provocirao domaće navijače i igrače, a sve je kulminiralo nakon postizanja jedinog gola na meču kada je stao ispred navijača Benfike i uradio ovo. Tu je krenula igranka bez prestanka. Idemo redom. Osim što Jose tvrdi da je sudija svirao sve u korist Reala, jer ovakve startove nije sankcionisao, Mourinho se dotakao i Viniciusove proslave gola. Kada date takav gol, treba da slavite na način koji pokazuje poštovanje. Međutim, apsolutni haos nastao je kada se na provokacije upecao Argentinac Gianluca Prestiani, koji je prema Viniciusovim rečima kroz dres poručio Junioru da je majmun. Pošto nije bilo moguće utvrditi šta je tačno rečeno, situacija je otišla predaleko. Benfica jutros objavila saopštenje u kojem tvrdi da, prema dostupnim snimcima, nije bilo moguće da je Vinicius uspeo da išta čuje od Prestianija. Sa druge strane, postavlja se pitanje zašto bi navlačio dres preko usta ako želi da kaže nešto što nije sporno. Na sve to, Vinicius je do kraja meča nastavio da provocira sve na stadionu i kraj malih ekrana. Mourinho je nakon utakmice bio direktan. Kada se takve scene dešavaju, zašto se uvek radi u istom igraču? Kako stvari stoje, Prestianiju preti suspenziju od 5 do 10 mečeva ukoliko se utvrdi da je kriv. A nas čeka dramatičan revanš u Madridu jer su Madriđani besni.